U finalnoj utakmici Prve lige Republike Srpske za odbojkašice Crvena zvijezda iz Obudovca savladala je ekipu Glasinca rezultatom 3:0. Po setovima je bilo 25-17, 25-15 i 25-19. Odbojkašice Obudovca nove su šampionke Republike Srpske, čime su stigle do premijer lige BiH. Ovo je stvarno neopisivo. Stvarno smo se trudili tokom čitave sezone, imali smo svoje uspone i padove. Na kraju se sve dobro završilo, ja nemam šta drugoga kažem osim da sam ponosna i na svoju ekipu i na svog trenera, na pomoćne trenera, na čitavu upravu kluba, na publiku koja nas je pratila preko malih ekrana, stvarno sam preponosna. San nam je postao java i nešto što smo počeli 2004. godine, sada smo podigli na neki viši stepen i planiramo, upravo ste rekli, ući u Premier ligu, već smo se plasirali. Teško je u ovom trenutku reći nešto, a da se šta ne preskoči. Emocije su velike, pogotovo nakon ovih pojedinačnih i ličnih nagrada. Zahvalni smo svima, puno je učesnika u ovoj gradilo, puno trenera, puno igračica koji su prošli, puno sportskih radnika, svi su dali svoj neki doprinos i ovo smo htjeli, ove godine smo to i ostvarili. Bile su suze na uglovima očiju od radosti, od zadovoljstva, što smo dočekali ovaj istorijski trenutak da naša sredina da premijer ligaša. Bili smo prvaci druge lige Republike Srpske, nismo bili zadovoljni. Bili smo pionirski prvaci Bosne i Hercegovine, nismo bili zadovoljni. Bili smo sada, odnosno sada jesmo prvaci Prve lige Republike Srpske, stavio bi tu tri tačke, ulazimo u premijer ligu. Pehar pobjedničkoj ekipi uručuje načelnik opštine Šamac Đorđe Milićević i odbojkašicama čestitao na šampionskoj tituli i ulasku u premijer ligu BiH. Opština Šamac kao generalni sponzor pomagala svih prethodnih godina, a tek će pomagati od ove godine i apsolutno smo spremni da se uhvatimo koštac sa finansijskim problemima koje iziskuje premijer liga, jer to zaslužuju ove veličanstvene princeze, djevojke, šampionke opštine Šamac i Obudovca. Nije ovo prvi put u Obudovcu da ima šampione Republike Srpske, ali u jednom ovakvom masovnom sportu jeste ogroman uspjeh opštine Šamac, Obudovca, svih ovih. Prvenstveno želim da se ovim djevojkama zahvalim za jednoj hrabroj igri tokom cijelog prvenstva i želim prvenstveno da se zahvalim stručnom štabu i upravi kluba. Na osvajanju titule čestitao je i predsjednik Odbojkaškog saveza Republike Srpske Milutin Popović. Ovo je veliki uspjeh u Šamcu, u Obudovcu ovdje i želim da oni budu adekvatni reprezentanti u odbojci Bosne i Hercegovine u narednom takmičenju u Premijer ligi. Nakon utakmice u Obudovcu je organizovano veliko slavlje uz vatromet u čast novim šampionkama.